Za poznate normalne i smičuće napone u dve referentne ravni x i y, potrebno je odrediti glavne napone sigma 1, sigma 2, maksimalan napon smicanja koji se javlja u toj tački, kao i ugao teta koji glavni pravci zaklapaju sa referentnim osama x i y. I to je prvi dio ovog zadatka. Pa za početak ucrtavam napone koji su zadani na skici elementarnog kvadra. Prvo posmatram x ravan, u njoj djeluje pozitivan normalan napon, a po konvenciji je usvojeno da je pozitivan normalan napon napon zatezanja, pa ucrtavam strelcu tako da zateže elementarni kvadar. To je sigma x i njegova vrijednost je 40 megapaskala. Isto ucrtavam i sa druge strane. Dalje u y ravni od normalnih napona djeluje negativan napon, što znači da taj napon pritišće elementarni kvadar. Pa ga crtam ovako. I to je sigma y, njegova vrijednost je minus 20 megapaskala. Dalje posmatram smičući napon u x ravni, znači ovaj indeks, prvi indeks predstavlja ravan u kojoj djeluje, a drugi indeks predstavlja pravac u kojem djeluje ovaj napon smicanja. Što znači da ovaj ovdje napon smičući djeluje u x ravni u pravcu ose y, što znači u vertikalnom pravcu na ovoj skici. Ovaj napon je pozitivan, pa ga crtam tako da teži da obrne ovaj elementarni kvadar u smjeru kazaljke na satu. To je konvencija. Znači, pozitivni napon smicanja teže da obrnu elementarni kvadar u smjeru kazaljke na satu. I to je smičući napon u ravni x, to jest tau xy. Isto crtam i sa druge strane. A u ravni y, iz uslova da je ovaj elementarni kvadar u stanju ravnoteže, smičući naponi u y ravni moraju po intenzitetu biti jednaki naponu tau xy samo suprotnog predznaka. Pa ako su u x ravni bili pozitivni, u y ravni će biti negativni, to jest težeće da obrnu elementarni kvadar u smjeru suprotnog od kazaljke na satu. I to su naponi tau yx. Nakon što sam ucrtao napone na skici elementarnog kvadra, mogu pristupiti konstrukciji elementarnog kvadra. Pa prvo posmatram x ravan i napone koji u njoj djeluju. Od normalnih napona djeluje pozitivan napon, to jest napon zatezanja, i njega prvo ucrtavam na sigma osi, pa je to otprilike ovdje. Znači 10, 20, 30, 40. I smičući napon tau xy koji je također pozitivan, pa ga ucrtavam na pozitivnom dijelu tau ose. Znači ako ovdje 10, 20, 15 dođe otprilike ovdje, oko na sredini. Povlačim dve pomoćne linije i gdje se one sjeku, to je tačka x, čije su koordinate sigma x, to jest 40, i tau xy ili 15. Dalje posmatram y ravan i napon koji u njoj djeluju. Od normalnih napona imam napon pritiska, što znači da ga ucrtavam na negativnom dijelu sigma ose. Njegova vrijednost je minus 20 megapaskala, pa je to otprilike ovdje negdje. A od napona smicanja djeluje negativan napon smicanja koji je također 15 megapaskala, kao što sam rekao ranije, pa ga ucrtavam, ali je negativan jer teži da obrne kvadar u smjeru suprotnog kazaljke na satu, pa ga ucrtavam na negativnom dijelu tau ose. I to je otprilike ovdje negdje. Znači ako ovdje 20 minus 15 dođe ovdje. I te dve koordinate određuju tačku y. I te koordinate su dakle minus 20 i
minus 15. U narednom koraku te dve koordinate spajam pravom linijom i gdje ta prava linija presječe sigma osu, bit će mi određen centar Morovog kruga napona. U ovom konkretnom slučaju, da sam preciznije crtao, to bi trebalo da bude tačno na koordinati 10. Sigma koordinati 10 i tau koordinati 0, znači koordinate tačke centra su na 10, 0. I to je u stvar tačka koja se nalazi na sigma osi na sredini između sigma x i sigma y napona, pa ako je sigma x 40, sigma y minus 20, tačka koja se nalazi na sredini između te dve vrijednosti je 10. I sada mogu konstruisati Morov krug napona ako centriram krug u tački C. Uzet ću neku drugu boju. Nije baš najpreciznije, ali ajmo reći da je to otprilike to. To je taj Morov krug napona koji opisuje stanje napona u ovom elementarnom kvadru. Sa tog kruga sada mogu očitati sve vrijednosti koje me interesuju, to jest koje se traže u ovom zadatku. Pa da bih našao glavne napone, jednostavno posmatram tačke na Morovom krugu koje imaju maksimalnu, odnosno minimalnu vrijednost normalnog napona sigma. I vidim da je ovdje tačka sa maksimalnom vrijednošću sigma koordinate i tu tačku označavam sa 1. To jest napon koji je u njoj definisan je sigma 1 i to je maksimalan normalan napon koji se javlja u našoj tački. A u ovoj tački koja ima minimalnu sigma koordinatu javlja se minimalan glavni napon koji je označavam sa sigma 2 i ovu tačku označavam sa 2. Dalje, u narednom koraku određujem koliki je poluprečnik Morovog kruga. Ako posmatram ovaj ovdje trougao, vidim da je njegova jednaka teta 15, a druga 40 minus 10, a to je 30 jedinica, pa iz Pitagorine teoreme dobijam da je poluprečnik kruga jednak korijen iz 15 na kvadrat plus 30 na kvadrat i to je jednako 33,54. Dalje, kada mi je poznat poluprečnik Morovog kruga napona, vrlo jednostavno mogu odrediti glavne napone, jer sa skice vidim da recimo glavni napon sigma 1 dobijam kada na sigma koordinatu tačke C dodam dužinu poluprečnika kruga. Pa mogu napisati ovako da je sigma 1 jednako C plus R, što je tačka C ima koordinatu 10 plus R je 33,54, pa dobijam da je sigma 1 u stvari 43,54 megapaskala. Analogno dobijam i sigma 2. Kada od sigma koordinate u tački C oduzmem dužinu poluprečnika i dolazimo onda u tačku 2, to jest dobijamo vrijednost minimalnog glavnog napona sigma 2. To je C minus R, pa pišem 10 minus 33,54, što je minus 23,54 megapaskala. I u ovom konkretnom slučaju dobili smo da je minimalan glavni napon negativan, što znači da je u stvari u pitanju napon pritiska. Ostalo je još da odredim maksimalan napon smicanja koji se javlja u ovoj tački. To je jednostavno tačka koja ima maksimalnu vrijednost tau koordinate i to je upravo tačka koju dobijam kada povučem vertikalu iz centra kruga i gdje ona presječe Morov krug napona, to je tačka u kojoj se javlja maksimalan napon smicanja i njega označavam sa tau maksimalno. A sa skice vidim da je njegova vrijednost u stvari jednaka poluprečniku kruga. Pa mogu ovdje jednostavno napisati da je ovo jednako
tau maksimalno. Dakle, tau maksimalno je 33,54 megapaskala. I što se tiče prvog dijela zadatka, ostalo je još da odredimo ugao teta. Njega određujemo iz činjenice da je odgovarajući ugao u Morovom krugu napona duplo veći. Pa ako posmatramo, znači ako znamo da je ugao teta ugao između osa 1 i x, odnosno 2 i y, onda je odgovarajući ugao koji definišu tačke x, c i 1 u stvari 2 teta. To je ovaj ovdje ugao. Pa sad, ako posmatram ovaj pravougaoni trougao, mogu izraziti čemu je jednak tangens tog ugla, on je jednak odnosno naspravne i nalegle katete, pa ću to i napisati. Dakle, tangens 2 teta je jednako, naspravna kateta je 15, a nalegla 30. Pa dobijam da je tangens dvostrukog ugla teta u stvari 1 polovina ili 0,5. Dalje, iz toga slijedi da je 2 teta jednako arkus tangens od 0,5 i to je 26,57 stepeni. Pa je sam ugao teta polovina od toga, a to je 13,28 stepeni. I ostalo mi je još da ucrtam odgovarajuće pravce 1 i 2 na skici elementarnog kvadra. Ovdje imam već ucrtan ugao 2 teta. Sada, koristeći činjenicu da je odgovarajući periferni ugao 2 puta manji od centralnog ugla iznad iste tetive, mogu vrlo jednostavno konstruisati polovinu ovog ovdje ugla u odnosu na horizontalu. Pa ako posmatramo dakle tetivu 1x i povučem horizontalu iz tačke x nalijevo, dok ne presječe ponovo Murov krug napona, ovdje dobijam tačku koju možemo označiti sa P i tu tačku obično nazivamo polom Morovog kruga napona i koju god kada povučem liniju iz tačke P i spojim sa bilo kojom tačkom na krugu, taj pravac će mu u stvari definisati pravac ravni čije stanje napona odgovara tački na krugu. Pa za pravac 1 jednostavno potrebno da spojim tačku P sa tačkom 1 i to je ovaj ovdje pravac. Stvarno, uzeti samo istačkanu liniju da izgleda urednije. I ako posmatramo, kao što rekao ranije, tetivu 1x, vidimo da je u stvari ovaj ovdje ugao odgovarajući periferni ugao za centralni ugao od 2 teta, što znači da je ovaj ovdje ugao upola manji, to jest samo teta. Sad jednostavno taj pravac paralelno prenosim na skicu elementarnog kvadra. I to je otprilike ovaj pravac. To je dakle pravac 1, prvi glavni pravac. A drugi glavni pravac je jednostavno pod uglom od 90 stepeni u odnosu na pravac 1. I to mogu dobiti kada spojim tačku P i tačku 2. Znači, ove dve tačke kada spojim, dobijam, opet ću iskoristiti iscrtanu liniju, dobijam pravac 2. I to je otprilike to što se tiče prvog dijela zadatka. Dakle, ovo je pravac 2. I kao što sam rekao na početku, ovaj ovdje ugao je u stvari teta, kao i ovaj ovdje ugao. Što se tiče drugog dijela zadatka, potrebno je da izračunamo stanje napona u
dvije ortogonalne ravni koje, dakle ravni xi i eta, koje sa referentnim ravnima x i y zaklapaju ugao 30 stepeni i ovdje je naznačeno da taj ugao nanosimo u smjeru kazaljke na satu. Pa ću u prvom koraku jednostavno nanijeti duplu vrijednost tog ugla na odgovarajući pravac na Morovom krugu napona, to je ovaj ovdje pravac cx. Dakle, crtam ugao od 60 stepeni, iskoristit ću onaj trik iz osnovne škole, nacrtam prvo luk, onda prenesem ovaj ovdje poluprečnik, to jest krug, u ovdje tačku, i ponovo presječem taj luk i dobijam treću tačku koja mi definiše ugao od 60 stepeni, pa ću sada jednostavno te dvije tačke spojiti pravom linijom i produžiti dok ne presječe Morov krug napona. Dakle, ovaj ovdje ugao je 60 stepeni, to jest 2 fi, i ova ovdje tačka u stvari definiše stanje napona u ravni xi, jer je u zadatku rečeno da ravan xi sa, to jest pravac xi sa pravcem x zaklapa ugao od 30 stepeni, a na Morovom krugu napona je to dvostruki ugao, 2 fi, to jest 60 stepeni. I interesuje me također i pravac ortogonala na xi pravac, to je tačka koja na Morovom krugu napona zaklapa ugao od 180 stepeni sa ovom ovdje linijom, tako da jednostavno trebam povući prečnik iz tačke xi i na drugom kraju kruga dobit ću tačku eta koja definiše stanje napona u ravni eta. Znači, druga tačka je centar. Uzet ću istkanu liniju da izgleda urednije. Gdje ta linija presječe Morov krug napona, to je, dakle, tačka eta. I sada me interesuje jednostavno koordinate tih tačaka, koje mi u stvari opisuju stanje napona u tim ravnima. Pa za xi ravan posmatramo jednostavno odgovarajući pravougaoni trougao, to je ovaj ovdje trougao, kada povučem vertikalu iz koordinat iz tačke xi, i ako posmatram ovaj ovdje pravougaoni trougao, mogu vrlo jednostavno odrediti čemu je jednak napon sigma, htio sam punu liniju, sigma xi, dobijam dakle kada na tačku c dodam projekciju ovog ovdje poluprečnika na sigma osu. A ta projekcija je ništa drugo nego poluprečnik puta ovaj ovdje ugao. A taj ugao je u stvari 2 fi minus 2 teta. To vidimo sa skice. Dakle, ovaj ukupan ugao je 2 fi, a ovaj ugao koji smo ranije izračunali je 2 teta, pa je ovaj ovdje ugao u stvari 2 fi minus 2 teta. Pa mogu napisati ovako, da je u stvari sigma xi jednako, dakle na koordinatu sigma u tački c, dodajem projekciju r na pravac sigma, pa je to r puta kosinus ovog ovdje ugla, to je 2 fi minus 2 teta. Pa moram prvo odrediti taj ugao, a taj ugao je u stvari jednak, napisat ću to ovdje, 2 fi minus 2 teta jednako 60 minus ugao 2 teta je 26,57, pa dobijam da je 2 fi minus 2 teta jednako 33,43 stepena. Pa ću to sada ovdje uvrstiti. C je dakle 10 plus R je 33,54 puta kosinus od 33,53
3,43 stepena i dobijam da je sigma x 37,99, što je približno 38 megapaskala. Analogno dobijam i sigma eta. Ako posmatram ovaj ovdje pravougaoni trougao, već od prije znam, dakle posmatram ovaj ovdje trougao, ovaj ovdje ugao je unakrsan ugao sa uglom 2 fi minus 2 teta, pa je također i ovaj ovdje ugao isti toliki, dakle 2 fi minus 2 teta, što znači da je vrijednost sigma eta jednaka c minus r puta kosinus 2 fi minus 2 teta. Dakle, od koordinate sigma koordinate u tački c oduzmam r projekciju na osu sigma, pri čemu r zaklapa ugao 2 fi minus 2 teta. Pa je to jednako c minus r puta kosinus 2 fi minus 2 teta. I ovdje dobijam isto ovo, 10 minus 33,54 puta kosinus 33,43, što je jednako minus 17,99, to jest minus 18 megapaskala. I ostalo je još da odredim smičući napon tau xi eta, to je ova ovdje koordinata, tau xi eta. Ona je u stvari jednaka vertikalnoj projekciji poluprečnika r koji zaklapa ugao 2 fi minus 2 teta u odnosu na sigma koordinatu. A to je ništa drugo nego, dakle, tau xi eta je jednako, bit će predznak minus, jer vidim da je on, da je ta projekcija na negativnom dijelu tau ose, pa piše minus r puta sinus 2 fi minus 2 teta. To je jednako minus 33,54 puta sinus 2 fi minus 2 teta, to je 33,43 stepena. To je jednako minus 18,48 megapaskala. I ostalo je još na kraju da ovaj odgovarajući pravac xi i eta ucrtam i na elementarnom kvadru. Pa opet posmatram jednostavno ovaj ovdje ugao. I kao što sam napomenuo ranije, jednostavno ću spojiti tačku P sa tačkom xi i dobit ću pravac xi. A kada spojim tačku P sa tačkom eta, dobit ću pravac upravo na to. To je u stvari odgovarajući centralni ugao, to jest periferni ugao u odnosu na poluprečnik, to jest na prečnik kruga. Ali evo da ne pričam mnogo, nego da to nacrtam. Dakle, ovaj ovdje pravac, uzet ću neku drugu boju, predstavlja pravac xi. Dakle, spojio sam, uzet ću punu liniju da se bolje vidi. Spojio sam tačku P sa tačkom xi i to mi je pravac xi, a upravno na njega dobijam, kada spojim tačku P i tačku eta, dobijam pravac eta. I ovaj ovdje ugao je pravo ugao i to je u stvari odgovarajući periferni ugao u odnosu na poluprečnik kruga. Kada za tetivu usvojimo poluprečnik kruga. I jednostavno ta dva pravca prenesem na skicu elementarnog kvadra, da to otprilike izgleda ovako nekako. Dakle, ovo je pravac xi, a upravno na njega dolazi pravac eta. Pa ovo je sad malo nezgodno. To je otprilike ovako.
Ovo je dakle pravac eta. I ovaj ugao u stvari ugao fi. Kao i ovaj ovdje ugao. A ovaj ovdje ugao, to jest ugao između pravca 1 i pravca xi je u stvari fi minus teta, što je upola manje od 2 fi minus 2 teta. I to je sve što se tiče ovog zadatka.